Samo dan nakon što je grupa sarajevskih mladića pokušala da obori spomen krst na Zlatištu, nepoznati počinioci oštemali su betonski stub u dužini od najmanje 30 cm, tako da se vidi željezna armatura. Oslabljena je konstrukcija spomen krsta, stub se lakše može saviti i krst oboriti. U istočnom Sarajevu i dalje traju politička prepucavanja o svrsishodnosti podizanja spomen krsta. Bivši gradonačelnik istočnog Sarajeva Radomir Kezonović praktično je priznao da je 2008. godine spriječio podizanje krsta zajedno sa tadašnjom gradonačelnicom Sarajeva Semihom Borovac. Ne bi se smjelo desiti nešto što bi bili događaji koji bi, tako kažem, bili donošeni separatno i jednom ili u drugom gradu, da bi bili izazovi za protumjere nekih drugih u drugom dijelu grada. Kako tada, tako i danas, podizanje spomen krsta za Kezonovića je neprijatna posljedica, čiji je krivac predsjednik Saveza logoraša Republike Srpske. Gospodine Dukiću, kada sljedeći put budete imali ideju da nešto radite u istočnom Sarajevu, dođite pa stanite pod taj krst i nećemo vas braniti od braće muslimana iz Sarajeva, nego će se gospodine Dukiću braniti od nas iz istočnog Sarajeva. Osporavanje postavljanja obilježja u znak sjećanja na ubijene sarajevske Srbe zabrinjava i predstavlja dokaz da su bivša i sadašnja partija Radomira Kezonovića sluge i marionete bošnjačkih političara, kaže Staša Košarac, zamjenik predsjedavajućeg Doma naroda Parlamentarne skupštine BiH. Napori ulaže Kezonović da otvori front među Srbima izaziva jednu vrstu ogorčenja. Ja želim da poručim i da ih pozovem da ujutru grad Istočno Sarajevo i opština Istočni Stari grad izdvoje finansijska sredstva kako bi ovo privremeno rješenje koje je na Zlatištu postalo i trajno rješenje. Upravni odbor Saveza logoraša Republike Srpske najavio je obraćanje javnosti kada će predočiti kompletnu dokumentaciju za krst i spomen kapelu na Zlatištu i saopštiti zašto to za 11 godina nije realizovano.